Redovna sjednica BiH predsjedništva dugo se čeka. Vanredne telefonske nisu održane. Protivio im se Mladen Ivanić, član kolektivnog šefa države. Drugi član, Dragan Čović, otišao se s njim susresti u Banja Luku. Znači, predsjedništvo na bilo koji način nije blokirano. Sjednica predsjedništva je redovita i u ponedjeljak. Mi smo željeli neke stvari raditi na telefonskim sjednicama oko ovih ključnih vitalnih stvari, to nismo uspjeli, pa ostaje nam još par dana da pokušamo to iskomunicirati. Dogovor mora pasti o izvještaju o prilagođavanju trgovinskog dijela sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Europskom unijom. Predsjedavajući savjeta ministara Denis Vizdić zatražio je saglasnost od tri člana predsjedništva do petka. Rok je unutar BiH pomjeren do ponedjeljka. Pošto su nijanse u pitanju, ja vjerujem da ćemo mi svi pokazati jednu odgovornost i političku i svaku drugu, da eto, najdalje do tog ponedjeljka, iako to je već kasno, 27. imamo te usuglašene stavove. Kako bi nastavili evropski put zemlje? Prije toga Mladen Ivanić tražio je od entitetske vlade da se izjasni o adaptaciji sporazuma, koja ga smatra neprihvatljivim oblasti poljoprivrede, što je zvanično poručeno iz entitetske predsjedničke palate. Republika Srpska gubi najviše, a gubi direktno 150 miliona godišnje. Republika Srpska, kao što Evropska unija štiti svoje interese, želi da zaštiti interese naše privrede. I u tom pogledu je naš odgovor te vrste. Hvala vam. Dragan Čović prije dodikove konferencije za novinare pitao je ko izvršnu vlast na raznim nivoima u BiH ograničava da pomogne poljoprivrednicima izdašnije nego što traže. I izdašno je poručio, napravljena je greška te je izigran politički dogovor o promjeni zakona i objavi popisa stanovništva u BiH do kraja godine. Upravo iz Banja Luke insistiraju da se prvo dogovore detalji objavi popisa pa da se ide na adaptaciju sporazuma. Međunarodna zajednica prati situaciju i traži brz dogovor o spornim pitanjima. Potrebno je napraviti pomake u narednim danima s obzirom na jasnu potrebu za ubrzanjem procesa reformi. Bosna i Hercegovina ne smije propustiti ovu šansu. Njezini lideri moraju što hitnije djelovati. Do ponedjeljka tako se može očekivati niz sastanaka o adaptaciji sporazuma. Boris Gagić, Al Jazeera.